Dobro večer, poštovani gledalci. Počinje hronika Pirotskog okruga na dlanu na televiziji Pirot za 12. decembar. U toku su posljednje pripreme za predstojeće izbore koji će biti održani 17. decembra. Za našu televiziju danas je govorio predsjednik Gradske izborne komisije Jovan Milenković. Danas se selimo i u opštine okruga. Imaćete priliku da vidite informacije iz Babušnice i Dimitrovgrada, ali i iz Niša. Ostanite sa nama u narednih pola sata na početku hronike najvažnije vesti. U toku posljednje pripreme za predstojeće izbore. U Babušnici počeo sa radom digitalni mamograf. U Domu zdravlja u Dimitrovgradu i pregledi kod specijalista. Danas nestabilno vreme, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina. Popodne razvedravanje. I u vreme i u nevreme. Dunav Kasko osiguranje. U toku su posljednje pripreme za predstojeće parlamentarne i lokalne izbore u Pirotu 17. decembra. U nastavku slušamo razgovor. Koleginica Ana Filipović-Gogić razgovarala je sa predsjednikom Gradske izborne komisije Jovanom Milenkovićem. U toku su, da kažemo, i posljednje radnje koje završava Gradska izborna komisija. Zaista mnogo posla, potrebno je pripremiti materijal. U toku su i obuke za one koji će raditi, ako možemo to tako da nazovemo, na biračkim mestima, o detaljima, o svim predizbornim aktivnostima koje su vezane za Gradsku izbornu komisiju sa predsjednikom Gradske izborne komisije, gospodinom Jovanom Milenkovićem. Gospodine Milenkoviću, obično se ne viđamo u ovo vreme, ali ovoga puta potpuno opravdano, zaista mnogo posla posljednjih dana, da li sve odmiče kako treba, ovo nisu ni vama prvi izbori, ali pretpostavljam ni ostalim članovima Gradske izborne komisije. Pa za sada sve izborne aktivnosti idu prema rokovniku koji smo mi utvrdili na početku ovog izbornog ciklusa. Nije zgoreg da pomenem da je na republičkom nivou prijavljeno, objavljeno, to jest 18 izbornih listi, a na lokalu 4 izborne liste, od kojih Aleksandar Vučić pod brojem 1 Pirot ne sme da stane, pod brojem 2 Ivica Dačić premijer Srbije, pod brojem 3 Pirot protiv nasilja, Darko Božić, dr. Žarko Todorović, Čedica Đunić, Glas Pirota, Najbolje za Pirot, Ekološki ustanak Ćuta i Ujedinimo Pirot, POKS, Zavetnici. Mi smo u završnoj fazi, pripremili smo izborni materijal za lokalne izbore, u toku dana primamo od strane Republičke izborne komisije izborni materijal, i naredna dva dana pakujemo i u petak raspodeljujemo glasački materijal biračkim odborima. Koliko je biračkih odbora? 86 ima biračkih odbora, a što se tiče broja birača, 45.407 su birača registrovana u biračkom spisku, a toliko smo i glasačkih listića oštampali u službenom glasniku Republike Srbije. Svi su materijali pod ključem u sali koja služi za izbornu komisiju. U toku dana očekujemo da od strane policije budu otpečaćena vrata i da ubacimo i izborni materijal za republičke izbore, budući da se sprovode na istom biračkom mestu i republički izbori i lokalni izbori. Koliko to negde otežava posao kada se praktično na istom biračkom mestu realizuju i različiti u stvari nivoi izbora? Pa vidite, mi smo imali instrukciju baš zbog toga za stalne članove biračkih odbora i ukoliko se izvrši dobra organizacija posla, neće biti problema. Mi smo ukazali i uglavnom su i iskusni predsjednici biračkih odbora koji većina su iskusni, učestvovali su u ranijim izborima i znaju otprilike proceduru. Mada je procedura donekle izmenjena najnovim zakonom iz 2022. godine, formirani su birački odbori s tim što predložioci članova izbornih
koji su do sada predložili, imaju mogućnost još jedan dan da izvrše izmene u biračkim odborima. Dok za predsednike i zamenika biračkog odbora mogu da izvrše i na dan glasanja do 7 sati u slučaju bolesti ili smrti eventualno nekog od njih. Da napomenemo na koliko glasačkih mesta mogu građani, tačnije birači, da obave svoju građansku dužnost. Na 86 biračkih mesta, svi su dobili pozive o biračkom mestu, broj biračkog mesta, broj pod kojim su zavedeni u izvodu iz biračkog spiska i nešto što sam ja hteo posebno da pomenem, to je glasanje van biračkog mesta za stare ljude, za stara lica, za bolesna lica i za invalidna lica. Prijavljivanje će biti od 14. do dana glasanja i na dan glasanja do 11 sati. Mi ćemo organizovati od 14. dežurstvo. Broj telefona biće 010-305-575. Ponovit ću, 010-305-575. Na tom telefonu će moći da se izvrši prijava lica koje nije u mogućnosti da dođe do biračkog mesta i da glasa, u kom slučaju predsednik biračkog odbora formira tročlanu komisiju od različitog sastava biračkog odbora, predstavnika biračkog sastava, i oni odlaze u kući, u stanu birača, po propisanoj proceduri i omogućavaju glasanje i tim ljudima. Još da napomenemo, biračka mesta se, ajmo da idemo još neki dan unapred, to jest do dana glasanja, u koliko sati se otvaraju biračka mesta, kako sve to funkcioniše, kada se zatvaraju i koliko će vam biti potrebno vremena za neke preliminarne rezultate, imajući u vidu da imamo sad i parlamentarne izbore, veliki broj lista, sve to u koordinaciji sa Republičkom izbornom komisijom. Birački odbori imaju najveću odgovornost jer oni sprovode glasanje na biračkom mestu i utvrđuju rezultate za svako biračko mesto. Na osnovu tih rezultata Gradska izborna komisija utvrđuje rezultate za republičke izbore i utvrđuje rezultate za lokalne izbore na našem terenu. 12 sati je rok biračkim odborima da nakon završetka glasanja dostave lokalnoj izbornoj komisiji izborni materijal sa zapisnikom o radu biračkog odbora i lokalna izborna komisija utvrđuje rezultate, odnosno ispravnost zapisnika o radu biračkog odbora u pogledu logičko-matematičke ispravnosti. Ukoliko se logički-matematički zapisnik slaže, to se evidentira preko statistike, Zavod za statistiku upućuje svoje ljude koji vode statistiku i na osnovu tih statističkih podataka se utvrđuje da li je zapisnik validan ili nije validan i ukoliko je validan to će ići brzo. Ukoliko nije validan, ukoliko postoje lake ili takozvane teške greške, onda komisija u narednom periodu mora da zaseda i da utvrđuje da vrši uvid u izborni materijal i da utvrđuje ona rezultate na biračkom mestu. I da zaokružimo ovaj razgovor još jednom informacijom, još jednom smernicu koju bi trebali da date, to jest svi oni koji glasaju, kako da znaju da je njihov listić validan, to jest nema tu švrljanja po listiću, kako sve to funkcioniše, još jednom da podsjetimo sve građani, sve one koji imaju pravo glasa i sve one koji izlaze na izbor. Verujem da mislite na važeći i nevažeći glasačke listiće. Pojmovno se široko sad tumači važeći i nevažeći listić. Važeći je svaki listić ukoliko komisija može da utvrdi na nesumnjiv način za koga je glasač glasao. Moguće da se desi da glasač precrta nekoliko lista, pošto se glasanje vrši za okruživanjem rednog broja ispred izborne liste ili za okruživanjem prvog člana sa izborne liste ili za okruživanjem izbornu listu i člana, moguće da on precrta nekoliko lista, a da mu ostane samo jedna lista, to su važeći glasački listići, moguće, jer predomisli se, moguće da zaokruži nekoliko
nekoliko lista, pa to precrta, ostane samo jedan i to je isto važeći listić, tako da je široka lepeza. Moguće je da se šara, da se crta, da se pišu poruke po glasačkom listiću. A bilo je i toga, morate prijeti. Bilo je, kako da nije bilo, raznoraznih poruka i to su važeći listići ukoliko se ne dira u rezultat glasanja, da se na nesumnjiv način utvrdi čija je volja, kakva je volja birača. Hvala vam na ovim informacijama, naravno mi ćemo još biti u kontaktu, naravno i na dan glasanja posebno. Samo da napomenem, što se tiče glasačkih listića materijala, materijal koji se daje predsjedniku biračkog odbora za glasanje, to su dve vreće, jedna je za republičke, jedna je za lokalne izbore, zatvara se zatvornicom koja ima numeraciju, prilikom vraćanja, isto se, kada se spakuje materijal posle glasanja, on se zatvara zatvornicom i niko nema mogućnosti da nešto dira ili utiče da, kako bi mi rekli Pirućanci, da meša po glasačkim listićima ili da pretura. Znači, kako se zapečati, tako mora da se vrati izbornoj komisiji. To je jedna garancija da ne može da bude zloupotreba u pogledu glasanja i regularnosti samog glasanja. Hvala vam na ovim informacijama. Hvala i vama. Da, ovo su bile, da kažemo, prve smernice, eto, pred izbore, još jednom podsjećenje kako se glasa, koliko biračkih mesta, kako i na koji broj mogu da se jave svi oni koji nisu u mogućnosti da dođu na biračko mesto i ta opcija postoji. Pratite naše informativne emisije, dobijet ćete konkretne smernice i informacije. Naravno, mi ćemo biti i zbog posla i zbog toga da biste vi bili pravovremeno informisani u kontaktu sa Gradskom izbornom komisijom do samog dana glasanja, ali i toko izbornog dana. Kandidati za odbornike liste Ujedinimo Pirot POKS Zavetnici na današnjoj konferenciji za novinare govorili su o ribolovu kao razvojnoj šansi pirotskog kraja. Kandidati za odbornike liste Ujedinimo Pirot POKS Zavetnici današnju konferenciju za medije posvetili su jednoj od značajnih tačaka njihovog programa koja se tiče razvoja ribolovnog turizma na Staroj planini, sprečavanja krivolova i poribljavanja od rivira Jalovica do Vladikinih ploča. Miloš Todosijević, kandidat za odbornika ove liste, kaže da Evropa koja ima 25 miliona registrovanih ribolovaca prihoduje od ribolova 25 milijardi evra, a za ribolovnu dozvolu za pecanje na atraktivnim mestima čeka se od 2 do 3 godine. Dozvola košta od 2 do 3 hiljade evra, kaže Todosijević i dodaje. To kažem iz tog razloga što naša Stara planina, reka Višočica, ima tu privilegiju da posjeduje jedinstvenu vrstu salmonidne pastrmke, jedinstvenu u Evropi, da budem iskren i u Sloveniji postoji sličan tip ribe, takozvana salmotrut pastrmka, koja uopšte nije eksploatisana u svrhe ribolovnog turizma. To je neki projekat koji smo mi zagovarali i ranije. Napravit ću malu digresiju, nije bitno ko će da realizuje taj projekat, bitno je da se novac slije u budžet grada Pirota. Mi bi voljeli, kao koaliciju Ujedinimo Pirot, da mi budemo ti direktni akteri realizacije tog projekta koji će, pored pozitivne eksploatacije resursa Stare planine, dopuniti i budžet našeg grada i upoznati mnogo ljudi u samom tom pojasu. Smatra da je krivolo veliki problem i da je potrebno iskoreniti ga uvođenjem drakonskih kazni. Smatramo da u tom projektu treba angažovati veliki broj i volontera. Smatramo da, zaštitivši našu Staru planinu i naše reke, time ostavljamo dobar amanet generacijama koje dolaze i pokazujemo da smo dosegli taj neki nivo svesti i kulture koje je neophodno ako želimo da budemo deo Evrope. Naravno, zalažemo se da budemo deo Evrope, ali ne Evropske unije, nego da budemo u porodici evropskih kraljevina gde smo nekada bili, gde nam je mesto. Također dodaje da je nedopustivo da Pirot, uprkos činjenici da ima veliki broj ribolovaca, nema organizaciju koja ih okuplja. Aleksandar Nešić, kandidat za odbornika liste Ujedinimo Pirot POKS Zavetnici, naveo je nekoliko problema koje Pirot ima u oblasti ribolova. Ribolov u našem gradu sa velikom tendencijom opadanja, da nemamo školu ribolova, da su vode nezaštićene, da je riblji fond veoma osiromašen.
U narednom periodu osnivaćemo osnovnu organizaciju koja će da ima za cilj da omasovi ribolovni sport koji je od 7 do 77 godina. S tim da ćemo da bacimo akcenat na čuvanje voda skoro u samom centru grada. Ribolov je takmičarski sport, te se zalažemo da se ponovo vrati ta tradicija, kaže Nešić. Todosijević i Nešić dodaju da ribolov treba posmatrati kao razvojnu šansu našeg grada. O oplemenjivanju igrališta u Pirotu i novim sadržajima za decu poruku je danas poslala Srpska napredna stranka. Zbog velike posećenosti izletišta Brod Bara, a glavne atrakcije dece su drvene skulpture koje izrađujem i postavljam na izletištu. Kreiranjem različitih životinja duborezom u drvetu, a zajedno sa gradskom upravom, došli smo na ideju da oplemenimo i obogatimo i ostala izletišta u Pirotskom okrugu i igrališta u samom gradu Pirotu. Za kreativnost i zdravu budućnost dece Pirot ne sme da stane. Otvoren je javni poziv za učešće u inicijativi Kongresa lokalnih i regionalnih vlasti Saveta Evrope. Kongres Saveta Evrope je panevropska politička skupština lokalnih i regionalnih predstavnika zemalja članica ove organizacije. Članovi imaju izborne funkcije i predstavljaju više od 130.000 organa vlasti u 46 zemalja. Rok za prijavu mladih za učešće u ovoj inicijativi je 7. januar iduće godine. Zainteresovani kandidati treba da popune online aplikacioni formular koji mogu pronaći na stranici Stalne konferencije gradova i opština. Omladinske delegate bira komisija za selekciju koja uključuje portparola kongresa, trenere i dva člana Saveta za mlade Saveta Evrope. Odluka komisije će biti konačna u izboru kandidata, a oni će o rezultatima izbornog postupka biti obavešteni najkasnije do 9. februara. Sada se slikom selimo najprije u Babušnicu. Naime, u Babušničkom domu zdravlja počeo je s radom digitalni mamograf, moderan medicinski aparat koji je ova opština dobila od Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. U najavi je da ove nedelje Babušnica dobije i pokretnu apoteku koja će biti dostupna meštanima Zvonca i Velikog Boljinca. U Domu zdravlja u Babušnici zvanično 8. decembra 7 žene iz ove opštine od ukupno 50 koliko se prijavilo pregledano je na novom digitalnom mamografu, medicinskom aparatu nove generacije vrednom 200.000 evra. Dr. Sanja Radojević-Škodrić, direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Srbije, rekla je tokom posete ovoj zdravstvenoj ustanovi da je Babušnica jedna od 18 opština u Srbiji koja je dobila ovaj savremeni medicinski aparat koji će omogućiti laku preventivu i dijagnostiku. Mi smo konkretno ovde u Babušnici sada napravili takav raspored da će raditi u dve smene, tako da će sada imati dva radiologa i dva tehničara. Iz tog razloga će moći da radi u dve smene i sve žene će koje se trenutno nalaze na listi biti već za nekoliko dana pregledane, a onda i sve ostalo. Babušnica ove nedelje dobija i defibrilator i EKG aparat, ali i transportno vozilo, kaže Radojević Škodrić. Najavljuje da će Babušnica dobiti naredne godine i još jedan moderan ultrazvučni aparat. Ove nedelje sela Zvonci i Veliko Boljince dobijaju i pokretnu apoteku i tako će meštanima ovog i okolnih sela biti omogućeno da podignu lekove, ističe direktorka fonda. Vidim da je to jako važno za meštane Babušnice i u toj pokretnoj apoteci će moći da kupe lekove, ali isto tako će moći da podignu lekove na recept. Dakle, sve ono što obavljaju u svakoj apoteci drugoj moći će i u pokretnoj apoteci uz merenje krvnog pritiska i merenje nivoa šećera. Pored dobre opremljenosti, najznačajnije za jednu zdravstvenu ustanovu je kvalifikovan kadar, kaže presjednica privremenog organa Babušnice. Mi trenutno imamo 6 lekara na specijalizaciji koji će sledeće godine se vratiti u ovu zdravstvenu ustanovu i u poslednjih godinu dana radno je angažovano na neodređeno vreme još 9 lekara. Tako da u opštini Babušnica nemamo nezapošljene doktore i opština Babušnica je od prošle godine
daje stipendije deficitarnim zanimanjima, studenti koji studiraju zapravo deficitarna zanimanja bez obzira na prosek, a medicinski fakultet spada, odnosno medicina spada u deficitarna zanimanja. Direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Srbije istakla značaj nove liste inovativnih lekova na koje je novih 16 lekova sada dostupnih pacijentima u Srbiji. Sada za tumore dojke u Srbiji od marta meseca 2024. postojeće svi inovativni lekovi za sve vrste tumora, sve stadijume, apsolutno kao u najvećim svetskim centrima. Tako da kada je u pitanju dijagnostika i terapija tumora dojke, ovde u Pirotski okrug ima apsolutno sve što i svaki drugi evropski svetski centar. Digitalni mamograf iz ovog paketa pomoći države dobila je Opšta bolnica Pirot kao i magnetnu rezonancu vrednu 1,5 miliona evra. A novina u zdravstvu u Dimitrovgradu od ove godine je i rad za lekara specijalista u Domu zdravlja. Ovo je omogućeno kroz projekat Fondacije Zamisli život i konzulata Bugarske u Nišu. Građani Dimitrovgrada od ove godine u lokalnom domu zdravlja mogu da obave i preglede kod lekara specijalista. Ovaj projekat podrazumeva angažovanje lekara specijalista, i to onkologa i hirurga, jedanput nedeljno, specijalistu fizikalne medicine, pulmologa i neuropsihijatra dva puta nedeljno i angažovanje kardiologa tri puta nedeljno, dakle ukupno 6 lekara radi pružanja proširene zdravstvene zaštite građanima koje se leče u Domu zdravlja u Dimitrovgradu. Projekat je počeo sa realizacijom početkom marta i još uvek traje, ali je pri kraju realizacija i trajaće dok traju i finansijska sredstva. Ciljevi su proširena zdravstvena zaštita kao i pravovremenost i dostupnost i sekundarne zdravstvene zaštite građanima ove opštine. Angažovanjem lekara specijalista iz Pirota i produženjem ugovora lekarima iz Dimitrovgrada stiče se mogućnost da se ostvari jedno od najvažnijih ljudskih prava, a to je briga o zdravlju i humani odnos prema pacijentima. S druge strane, proređeni su odlasci pacijenata za Pirot, tako da se i liste čekanja u pojedinim službama u okviru opšte bolnice u Pirotu smanjuju, a također se postiže i određen finansijski efekat. Jer gledano, ljudi sad ne izdvajaju za put, tako da je to od velikog značaja za one koji imaju niska primanja, koji su socijalna kategorija i primaju niske penzije. S druge strane, od značaja je ovaj projekat i kolegama ovde iz primarne zdravstvene zaštite, jer u neposrednoj blizini imaju lekara konsultanta, a znamo da se medicina bazira na dokazima i je timski rad. Dakle, cilj je poboljšanje zdravlja građana, rad na prevenciji, promovisanju zdravih stilova života, izbjegavanja rizičnog ponašanja i pravovremena i efikasna zdravstvena zaštita. Ovim se potvrđuje i društvena odgovornost za zdravlje koja se bazira na identifikaciji javnozdravstvenih problema i potvrđuje činjenica da o zdravlju ne brinu samo zdravstveni radnici, nego brine celokupna društvena zajednica. Dodaje da je predviđeno da projekat Lekari specijalisti za Caribrod traje do kraja godine. Ovaj projekat je od ogromnog značaja za ljude koji se leče ovde u Domu zdravlja u Dimitrovgradu, tako da oni s pravom očekuje da i nadalje funkcioniše ovakva zdravstvena zaštita i da se iznađe mogućnost ili putem projektnog finansiranja ili iz budžeta lokalne samouprave da to bude trajno. Projekat se realizuje na osnovu sporazuma Ministarstva spoljnih poslova Bugarske, odnosno konzulata ove države u Nišu i Fondacije Zamisli život iz Dimitrovgrada o dodeli bespovratne pomoći za realizaciju ovog projekta, koji je podržala i lokalna samouprava. O značaju svedoči i podatak da su konzulat i fondacija među dobitnicima ovogodišnjih priznanja povodom dana opštine Dimitrovgrad. Jedna od najvećih gastronomskih manifestacija u regionu, sajam Pirotske peglane kobasice, biće održan iduće godine 27. i 28. januara.
biće održan u hali Kej. Prijave za proizvođača peglane kobasice su do 15. decembra. Izlagači drugih proizvoda, vinarije, mlekari i destilerije za učešće na sajmu peglane kobasice mogu da se prijave od 15. do 28. decembra. Prijave su u prostorijama turističke organizacije Pirot u ulici Srpskih vladara 77 od ponedjeljka do petka od 8 do 16 sati i subotom od 9 do 13 sati. Narodno pozorište Pirot priprema novogodišnju predstavu za decu pod nazivom Deda Mrazova ženitba po tekstu Toda Nikoletića u režiji Natalije Geleban. Premijera predstave je 18. decembra u 10 sati, a prvo naredno igranje ovog komada je istog dana u 12 sati. Predstava je na repertoaru pozorišta 25. decembra u 11.30, 13 i 16 sati. Počeo je 58. sajam knjiga u Nišu, učestvuje više od 60 izdavača. Organizovan je bogat program, a posetioce očekuju popusti do 70%, kažu organizatori. Sajam je otvorila poznata srpska književnica Ljiljana Habijanović-Đurović. Dan kada počinje sajam knjiga u Nišu za one koji knjigu vole nije neki običan dan. Zašto dolazite na sajam? Zbog knjiga. Zašto zbog knjiga? Nemate knjige negde drugo? Imam kući, ali njih sam pročitao. Obuzima me emocija ponosa, to što pokazujemo sajam tim, što dolazimo ovde u velikom broju da nismo odustali od kulture. Generalno uzbuđenost, ali takođe i ponos, zato što u današnjem dobu ljudi ne čitaju toliko knjige, a ovaj sajam je tu sa razlogom da približi književnost ljudima. Evo, došli smo da vidimo, pošto svake godine volimo da vidimo i novitete i za decu nešto, da došli smo da obiđemo da vidimo šta ima sada ove godine. I tako. Šta deca vole da čitaju? Pa Jasminku Petrović i tako neke dečije knjigice. Sam sajam je pokazao da ljudi dalje čitaju, da su uzbuđeni da pročitaju i da saznaju nešto novo i da se informišu na neki zabavni način kroz knjige. Pa da vidimo kakav je izbor knjiga, da se pronađemo u nekoj priči. Dakle, svako može da pronađe po nešto što mu je zanimljivo, a najvažnije od svega je da u toku sajma imamo i taj dečiji dan kada očekujemo veliki broj posetilaca, najmlađih, jer od njih će zavisiti budućnost i ovog sajma, ali i budućnost knjige kao medija. I tako na jednom mestu i knjige i čitaoci i pisci. Već 35 godina na sajmove knjiga odlazim kao pisac, ali svaki put se radujem kao da je prvi. Sajmovi su i dalje za mene mesta čarolije, ali i mesta na kojima obnavljam nadu da je ono što mi pisci radimo potrebno još nekom osim nama. U to nas uveravaju čitaoci. Kao da se čovek nađe u nekoj kući misterije, čuda. Knjiga privlači, uprkos svim ovim modernim, savremenim, elektronskim čudima, knjiga ostaje knjiga. I na pustom ostrvu nosit će se knjiga. Sreća, jer knjiga nije isto na računaru i kad uzmete i listate i vidite šta u stvari sve novo ima. Eto, to je to, ono kad šušti papir. Ona ne nestaje, ona se možda ponekad do nekve transformiše, pa se pojavljuju e-book, audiobook i neke druge forme, ali u svakom slučaju knjiga opstaje i ona će i morati da opstane u interesu naše civilizacije, sve ono što danas imamo, imamo uglavnom zahvaljujući civilizaciji knjige. Radujem se prilici da čitaoci pronađu knjige, da knjige osvoje čitaoce, da se još jednom na sve nas izlije milost Božja. Na kraju neću reći neka sajam počne. Onog trenutka kad je prvi čitalac ušao u ovu halu i uzeo prvu knjigu, sajam je počeo. Poštovani gledaoci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala što ste nas pratili i ostanite dalje uz program Regionalne televizije Pirot. Doviđenja.